Propao je pokušaj da se donese zajednička odluka sa entitetima kako bi se definisali uslovi za izvoz voća i povrća u Rusku federaciju, odnosno mjerama i procedurama koji bi se zajednički utvrdili, izjavio je danas ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović. Sva mišljenja nismo dobili pozitivna, tako da je na neki način ta inicijativa propala i izgubili smo jedno dragocjeno vrijeme i vi vidite potpuno jasno da su sve oči uprte u Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa, vjerovatno neki drugi koriste ovaj prostor da ništa ne rade, a da šalju političke poruke. Imamo tu vrstu odgovornosti, kaže Šarović, dodajući da je iskoristio sve mogućnosti koje mu stoje na raspolaganju, pa je tako izdao nalog svim nadležnim institucijama da poštuju se uslovi za izvoz voća i povrća u Rusku federaciju. Naravno, vodeći računa da to ne oteža ili da na neki način ne bude funkcionalan sistem i da se na ovaj način ne odugovlači i gubi vrijeme u jednom važnom izvoznom poslu. Ta vrsta jedne ravnoteže između pooštrenih uslova i vremena koje je potrebno da se određeni uslovi ispune je vrlo važno i u tom smislu vagali smo kako bi donijeli najkvalitetnije, najracionalnije rješenja. Pojašnjava Šarović da onaj ko želi da izvozi u Rusiju mora da se identifikuje da li je proizvođač ili samo izvoznik koji mora da prijavi proizvođača. Prema njegovim riječima, proizvođač mora da dokaže koliko su mu zasadi voća i povrća ili koliki je godišnji prinos, odnosno mora da dokaže da je to njegovo. Kada je riječ o obrascu o porijeklu iz Bosne i Hercegovine, potrebno je i da prilikom svake isporuke priloži kartice vlastitih knjigovodstava kojima se vidi stanje zaliha, da li je izvoznik ili kooperant, dodao je Šarović.